A samo da podsjetimo, u čitav ovaj prostor i da ovaj objekat uloženo je negde oko 1.700.000 eura kroz program KFE-a. Ono što smo ovde uradili najpre, to je filter i filterska ispuna koja nam je omogućila da dobijamo sa kupca potpuno ispravnu čistu vodu. Znači, sugrađani naši znaju, pogotovo oni koji žive u Tijabari, da smo imali ranije mnogo problema kada je u pitanju potnoća vode. Eto, vidite, to se sada ne dešava. Dešava se na Krupcu, ali ova fabrika vode, ja bih je sad tako zvao, apsolutno uspeva da otkloni sve probleme koje smo do sad imali. Znači, ono što smo htjeli, postigli smo, a to je da u svakom trenutku grad Pirot ima dovoljno kvalitetne vode. Pored toga, ovdje smo uradili jedan potpuno automatizovani sistem i pranja i kontrole, ne samo grada, nego i 20 sela koji su u sistemu vodovara, znači govorimo o SCADA sistemu, u njega je uloženo negde oko 300.000 evra i mislim da je jedan od najboljih, najsavremenijih u Srbiji. Sve nam je to omogućilo da možemo mnogo brže, bolje i efikasnije da radimo.